U ime zaposlenih u zdravstvu nagradu 28. decembar posebno priznanje gradonačelnik Pirota Vladan Vasić uručit će predstavnicima Zavoda za javno zdravlje Pirot, Doma zdravlja Pirot i Opšte bolnice Pirot. Molim predstavnike Pirotske bolnice, Doma zdravlja i Zavoda za javno zdravlje da izađu i prime nagradu. Opšta bolnica Pirot. Dom zdravlja. I Zavod za javno zdravlje. U ime nagrađenih obratit će se direktor Doma zdravlja Pirot, dr. Radovan Ilić. Izvolite. Posle fotografije se.